Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Srđan Krstić, u prvom dnevniku donosim. U Bosni i Hercegovini, zemljama Zapadnog Balkana, ukinut roaming u mobilnoj telefoniji. Dom naroda parlamentarne skupštine raspravlja o prijedlogu zakona o carinskim prekršajima. U migrantskom kampu Lipa počinje gradnja višenamjenskih objekata. Završen 16. festival animiranog filma u Neumu. Od danas u Bosni i Hercegovini i zemljama Zapadnog Balkana primjenjivaće se maksimalna cijena naknade za roaming u mobilnoj telefoniji u skladu sa pravilom kao u domaćem saobraćaju. Korisnici neće plaćati dodatne naknade kada putuju unutar regiona, odnosno plaćat će usluge u skladu sa tarifnim paketom ili opcijom koju su ugovorili sa svojim operaterom za domaći saobraćaj. Pozivi, SMS poruke i mobilni internet će biti naplaćeni na isti način kao da je korisnik kod kuće. Pokrenute su i aktivnosti na realizaciji mape puta za smanjenje cijena roaminga između Zapadnog Balkana i Evropske unije. Ovo je najavljeno iz Regulatorne agencije za komunikacije BiH. Ove pogodnosti se odnose na Srbiju, Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, Sjevernu Makedoniju, Kosovo i Albaniju. Priče o roamingu su počele prije manje od 3 godine sa željom i potrebom da građani iz ovog regiona putuju slobodno i bez straha da će njihovi telefonski računi prevazići troškove odmora. Pregovori su, moram priznati, trajali dugo i bili su teški, ali svih 6 zemalja sa Zapadnog Balkana potpisale su novi sporazum o roamingu. Troškovi roaminga u nekim slučajevima bit će niži i za 96%. U pitanju su sati kada će troškovi roaminga na cijelom Zapadnom Balkanu biti nula. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je od Kine službeno obavještena da su potpisali ugovor o nabavci 500.000 doza vakcina Sinopharm koje sada hitno treba platiti, saopšteno je nakon sjednice vlade. Tačan rok isporuke nije poznat. Direktor Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine, Siniša Skočibušić, rekao je da su završene sve administrativne procedure i da je ovo prva direktna nabavka vakcina vlade Federacije. Imajući u vidu da su delta soj koronavirusa već pojavio u susjedstvu, na današnjoj sjednici vlade Federacije BiH odlučeno je da postojeće epidemiološke mjere i dalje ostanu na snazi. Goran Čerkez, pomoćnik federalnog ministra zdravlja, rekao je da je Bosna i Hercegovina do sada dala više od 690.000 vakcina. Naša zemlja je kroz donacije dobila 210.000 vakcina. Zasjeda Dom naroda parlamentarne skupštine BiH. Delegati bi po hitnom postupku, između ostalog, trebalo da razmatraju prijedlog zakona o carinskim prekršajima Bosne i Hercegovine. Više u javljanju donosi Anel Nurković. Posrđeno ovo zakonsko rješenje razmatrano je prije nekoliko trenutaka i prilikom same rasprave o ovoj tačci dnevnog reda delegatkinja Dušanka Majkić zatražila je da o njoj danas dom ne raspravlja zbog toga što nije bilo predlagača, a i zbog činjenice da je zakon o carinskoj politici usvojen prije 6 godina i da se još uvijek nije počeo primjenjivati. Inače, ovo zakonsko rješenje, kako je istakla delegatkinja Majkić, je vrlo kompleksno i vrlo zahtjevno da bi se o njemu tek tako raspravljalo i da zbog čega je nakon glasanja, delegati iz reda srpskog naroda bili protiv da se ono usvoji, pa je vraćeno na dodatno usaglašavanje. Znači, nije bio drugi krug glasanja, nego ono vraćeno na dodatno usaglašavanje. Inače, delegati su danas usvojili i zakon u prvom čitanju o suđenju u razumnom vremenskom roku pred sudom Bosne i Hercegovine. Današnja sjednica, osim ova dva zakonska rješenja, na dnevnom redu današnje sjednice, osim ova dva zakonska rješenja, nema zakona. Ona obiluje izvještajima, međunarodnim sporazumima i nekim drugim stvarima koje će delegati razmatrati i usvojiti. Svakako, među bitnim stvarima koje su na današnjoj sjednici izvještaju o stanju zaduženosti Bosne i Hercegovine za 31.12.2020. godine, tu su međunarodni sporazumi kao što je onaj o infrastrukturnim projektima sa Republikom Turskom, odnosno između Turske i Bosne i Hercegovine, te sporazum o priznavanju, uzajamnom priznavanju vozačkih dozvola između Bosne i Hercegovine i Republike Turske. Svakako, tu je i
međunarodni sporazum o prekograničnoj saradnji između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, ali i izveštaj o stanju u oblasti migracijama, za 2018. i 2019. godinu. Svakako je toliko za ovo javljanje iz Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i više informacija donosimo u našim narednim informativnim emisijama. Studio. Za prvi dnevnik se javio Anel Nurković. Članovi ekspertskog tima iz Bosne i Hercegovine razgovarat će danas u Zagrebu sa predstavnicima Odsjeka za radijacionu nuklearnu sigurnost sektora za zaštitu i spasavanje MUP-a Hrvatske o namjerama Zagreba da na Trgovskoj gori u blizini granice sa Bosnom i Hercegovinom grade odlagalište za taj otpad. Ekspertski tim Bosne i Hercegovine juče se sastao sa delegacijom Fonda za financiranje razgradnje i zbrinjavanja radioaktivnog otpada i istrošenog nuklearnog goriva Nuklearne elektrane Krško. Za nadležne je BH institucije na svim nivoima vlasti, gradnja odlagališta nuklearnog otpada uz granicu je neprihvatljiva. U migrantskom kampu Lipa kod Bihaća polaganjem kamena temeljca uzvaničen je početak radova na izgradnji dvije višenamjenske dvorane. Radi se o donaciji Pape Franje za migrante koji se nalaze u Bosni i Hercegovini. U kampu Lipa je kolega Armin Pašić koji ima više informacija. Dobar dan iz kampa Lipa. Ovdje danas je upriličeno polaganje kamena temeljca za nove objekte. Radit će se tačnije na otvaranju dvije multifunkcionalne prostorije koje će služiti kao trpezarije za porodice s djecom, ali i kao prostor za društvene aktivnosti. Sredstva za izgradnju osigurana su od strane Caritasa preko italijanske nevladine organizacije IPSIA, a želju za pružanjem konkretne podrške migrantima Lipe i samim radnicima osobnom donacijom izrazio i Papa Franjo preko apostolske nutricijature u Sarajevu. U odnosu na utorak, situacija u migrantskom kampu Lipa nedaleko od Bihaća danas je mirna. Ništa ne ukazuje na nemir i dramu koja se odvijala prije neki dan kada su migranti izazvali pobunju i kamenjem gađali pripadnike policije, a zbog svega morale su reagovati i specijalne snage kao i služba medicinske pomoći. U napadu su, podsjećamo, povrijeđena dva policajca. Tome svemu prethodio je tragičan događaj koji se dogodio u okolnoj šumi gdje je pronađeno beživotno tijelo jednog migranta. Mišljenja među njima su podijeljena. Jedni smatraju kako se radi o samoubistvu, drugi o ubistvu. Međutim, detaljnije informacije će biti poznate nakon obdukcije koja je najavljena. Za ovo javljanje sa Lipe toliko. Hvala. Slovenija od danas preuzima rotirajuće predsjedavanje Evropskom unijom. Narednih 6 mjeseci slovenačkog predsjedavanja odvijat će se pod sloganom Zajedno otporno Evropa. Kako je ranije najavljeno, u fokusu će biti zemlje Zapadnog Balkana i njihov evropski put. Među prioritetima su izgradnja Evropske zdravstvene unije te oporavak ekonomije od pandemije koronavirusa, saopšteno je iz Ljubljane. Ovo je drugi put da Slovenija od 2004. godine, kada je postala članica, predsjedava Evropskom unijom. Kineski predsjednik Xi Jinping na obraćanju povodom obilježavanja 100 godina od osnivanja komunističke partije poručio je da kinesku vojsku treba pretvoriti u jednu od najjačih sila na svijetu kako bi zaštitili nacionalne interese zemlje. Istakao je da je vrijeme nacionalnog poniženja i nametanja tuđe volje zauvijek prošlo, te da snažna zemlja treba da ima i snažnu vojsku. Izjave iz Pekinga podgrijavaju strahove u susjednim zemljama zbog kineskih pretenzija susjedstvu, a prije svega u Južnom Kineskom moru. Poslije Sjedinjenih Američkih Država, Kina ima najveći vojni budžet koji premašuje 208 milijardi dolara. Kineski narod neće dopustiti da nas bilo koja strana sila maltretira, tlači i porobljava. Svako ko to pokuša, razbit će glavu ispred velikog željeznog zida kojeg čine 1,4 milijarde Kineza. Vazdušne snage koalicije predvođene Saudijskom Arabijom izvele su blizu 30 vazdušnih udara po položajima boraca iz pokreta Husi u Jemenu. Istovremeno iz ovog pokreta je poručeno da je neophodno otvoriti aerodrom u Sani te pomorsku luku u Hudejdi kako bi bila dostavljena neophodna humanitarna pomoć. Iz Ujedinjenih nacija upozoravaju da se stotine hiljada interno raseljenih Jemenaca suočava sa glađu zbog blokade i ostalih sukoba, a najugroženija su djeca, navode iz ove međunarodne organizacije.
Pred sudom Bosne i Hercegovine danas će biti nastavljeno suđenje bivšem ministru bezbjednosti u savjetu ministara Draganu Mektiću i ostalima. Uz Mektića za zloupotrebu položaja terete se i Igor Golijanin, Samir Agić i Edin Garaplija prilikom realizovanja projekata prekogranične saradnje u oblasti vatrogastva koji je financirala Evropska unija od 2015. do 2017. godine. Golijanin je optužen kao Mektićev šef kabineta, Agić kao pomoćnik ministra u sektoru za zaštitu i spasavanje, a Garaplija kao odgovorna osoba i vlasnik Instituta za zaštitu od požara i eksplozije u Sarajevu. Na prošlom ročištu, održanom 3. juna, iznosili su se materijalni dokazi. Prvi poslovni skup na Jahorini održava se pod sloganom Izazovi i mogućnosti ciljane globalizacije za postpandemijski svijet. Okuplja stotinjak učesnika iz Zapadne Afrike, zemalja Zaliva, Evropske unije, Turske, Kine i Balkana, organizacija Agencije za unapređenje stranih ulaganja Bosne i Hercegovine i Savjeta stranih investitora, a pod pokroviteljstvom Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa. Na skupu koji će trajati do 4. jula bit će obrađene aktualne teme poput povezivanja regiona Zapadnog Balkana sa drugim regijama u svijetu, slobodne zone, moderne tehnologije, inovacije i preduzetništvo u vrijeme poslije pandemije te turizam. Detalje donosi Jelena Popović. Na Jahorini je organizovan prvi poslovni događaj o slobodnim zonama kao osnovi za privlačenje drugih stranih investitora pod sloganom Izazovi mogućnosti ciljane globalizacije za postpandemijski svijet. Što se očekuje od ovog panela i kakva ulaganja očekujemo u budućnosti, poslušajmo u nastavku. Prije svega trebamo imati malo bolju vladavinu prava. U Bosni i Hercegovini trebamo imati predvidiv porezni okvir poslovanja. Trebamo se okrenuti prije svega ekonomiji. Mislim da previše pričamo o politici, da se previše vraćamo u prošlost. Trebamo gledati ipak u budućnost. Trebamo bazirati svoj razvoj na znanju. Prije svega se trebamo okrenuti onim investicijama koja su usmjerena u poljoprivredu i u proizvodnju, jer ovdje su kompanije koje u svakoj sekundi svoga rada proizvedu neku novu vrijednost. Mislim da ovdje je veoma važno i značajno definisati top sektore u Republici Srpskoj Federaciji Bosne i Hercegovine i vidjeti kako na koji način omogućiti ambijent da se ti top sektori razvijaju. Mi imamo tradicionalan pristup, imamo iskustva, imamo prisutnost stranih investitora, ali ja bih rekao da moramo mnogo snažnije i konkretnije djelovati kako bi privukli strane investitore. I mislim da to jeste nama ključni i bazičan zadatak koji moramo na adekvatan način da riješimo u narednom periodu. Na skupu koji će trajati do 4. jula bit će obrađene teme poput povezivanja regiona Zapadnog Balkana sa drugim regionima u svijetu, slobodne zone, moderne tehnologije, inovacije i preduzetništvo u vrijeme pandemije, te turizam. U pauzama ovoga sastanka ministar Košarac održat će sastanak sa predstavnicima lokalnih vlasti i privrednih subjekata u Trebinju, Bratuncu, Brčkovom i Pirotu o uspostavljanju i radu slobodnih zona. Toliko za ovo javljanje. Jelena, hvala. Prema nepotpunim epidemiološkim podacima, i dalje se smanjuje broj novozaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini. U protekla 24 časa u Republici Srpskoj zabilježen je jedan slučaj zaraze i nijedan smrtni ishod. U kantonu Sarajevo u istom periodu potvrđen je jedan novi slučaj zaraze koronavirusom, a testirano je 439 osoba. Od infekcije se oporavilo 8 osoba. U istom periodu nije bilo preminulih osoba od posljedica zaraze. Građani mogu odahnuti barem kada je riječ o nestašici seruma protiv ugriza zmija otrovnica. Dogovor o nabavci 100 doza antiseruma protiv zmijskog otrova postignut je sa Institutom za virusologiju, vakcine i serume Torlak iz Beograda. Interventni uvoz dogovorenih doza trebalo bi da bude realizovan do kraja naredne sedmice. Direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislav Zeljković kazao je da će zahvaljujući dogovoru sa Institutom Torlak iz Beograda zdravstvene ustanove dobiti određene količine seruma kako bi se zaštitile najugroženije kategorije. To međutim nije dovoljno i pokušat će se direktnom nabavkom doći do još doza. Mi ćemo dobiti otprilike negdje oko 50 doza kada govorimo o količini dostupnog antiviperinu seruma, toliko će dobiti Federacija Bosne i Hercegovine.
Čija je odgovornost zašto nema seruma nije jasno. Svako je skida sa sebe i prebacuje na one druge. Prema riječima Šemsudina Hasića iz Hercegovina lijeka, problem je nepostojanje tijela na nivou države koje bi regulisalo potrebe zdravstvenih ustanova u Bosni i Hercegovini, kada je riječ o nabavci nekih specifičnih preparata, poput seruma protiv zmijskog ujeda. Dodatna poteškoća je što je do seruma zaista teško doći. Mi nismo uspjeli naći snabdjevača za takvo nešto. Imali smo najviše upita iz ovih turističkih mjesta, imali smo od gorskih službi spašavanja. I mi da smo uspjeli naći, da smo uspjeli doći do seruma protiv zmijskog ujeda, mi bi ga uvezli. Banjalučki advokat Dario Sandić podnio je krivične prijave protiv Branislava Zeljkovića, direktora Instituta za javno zdravstvo, Alena Šeranića, ministra zdravlja i socijalne zaštite i Radovana Viškovića, predsjednika vlade, zbog toga što u Republici Srpskoj nema seruma za ugriz zmije. Jasno je da nenabavljanje seruma predstavlja radnju kojom se stvarno, realno i opravdano izaziva opasnost za život i zdravlje građana. Također, neprovođenjem nadzora od strane ministra zdravlja i predsjednika vlade Republike Srpske, jasno je da su isti počinili krivično djelo nesavjesnog rada u službi jer nisu izvršavali svoje obaveze nadzora, a koje su im utvrđene odredbama zakona. Zbog visokih temperatura zmije se sve češće viđaju i u urbanim gradskim područjima. U zadnjih par dana samo u Trebinju bilo je više od 20 intervencija sa zmijama. Bez obzira na nabavku seruma, građanima se preporučuje maksimalan oprez kada borave u prirodi i da se u slučaju ugriza što prije jave ljekaru u najbližoj ambulanti. Festival animiranog filma u Neumu, koji je i ove godine zbog pandemije koronavirusa održan online, je završen. Grand Prix ovogodišnjeg izdanja NAFA osvojio je film Foreign Exchange, autora Corey Francis Parks iz SAD-a. Nagrada za najbolju 2D animaciju pripala je bosansko-hercegovačkoj autorici Aleti Rajić za film Natural Selection, dok je film This Side, Other Side iz Irana proglašen najboljim u kategoriji 2D i 3D animacije. Nagradu za najbolju muziku na 16. online izdanju NAFA dobio je film The Match of the Missing iz Meksika. Najboljim studentskim filmom proglašen je film Crouch iz Argentine, dok je nagrada koja se od 2017. dodjeljuje u čast Oskarovca Dušana Vukotića ove godine otišla u ruke autora iz Srbije, Maše Avramović, za film Stack Together. Inače, ova nagrada se dodjeljuje regionalno mladim autorima kao podsticaj za daljnji rad. Za kraj prvog dnevnika i jedna zanimljivost. Air Car slovenačke kompanije Klein Vision u ponedjeljak je preletio 35-minutno putovanje od Nitre do Bratislave, koristeći krila koja se sklapaju za manje od 3 minute i propeler sa zadnje strane. Vozilo za dvojni način prevoza sada je odradilo više od 40 časova probnih letova. Pogoni se gorivom iz redovne benzinske pumpe i opremljen je BMW motorom od 160 konjskih snaga, a letio je na visini od 2,5 km i brzinom od oko 200 km na čas. Njegovi kreatori kažu da će Air Carovi novi predserijski modeli imati brzinu krstarenja od 186 km i moći preletjeti oko 1000 km u jednom letu. I sa ovom informacijom završavamo prvi dnevnik. Hvala na pažnji, doviđenja.